I došavši Isus u dom Petrovi, vide taštu njegovu gde leži, i groznica je trese, i dotače se ruke njene, i pusti je vatra, i ustadi služaše mu, a kada piveče dovedoše k njemu besumučnih mnogo, i izagna duhove reču i sve bolesnike i celi, da se ispuni što kazao Isaija prorok govoreći, on nemoći naše uze i bolesti ponese, a kada vidi Isus mnogo naroda oko sebe, zapovedi da pređu na onu stranu i pristupivši jedan književnik reče mu, učitelju ići ću za tobom kuda god pođeš. Idite i date vam se, tražite, naći ćete, kucajte, otvorit će vam se, jer svaki koji ste prima i koji traži da vam se koji kuca, otvorit će mu se. Thank you.